Osnovna škola Desanka Maksimović iz Futoga do 1984. godine bila je jedina opšte obrazovna ustanova u tom mestu. U letošnjoj oluji je ozbiljno oštećena, o čemu smo vas izveštavali. Do sada je, zahvaljujući gradu Novom Sadu, ali i direktoru i zaposlenima u školi, koji su odmah zasukali rukave i pomagali u sanaciji, škola vraćena u normalan rad. Mi smo tada osposobili školu za nesmetan rad, a u oktobru ili drugoj polovini oktobra su završeni svi radovi što se tiče škole u smislu krova, drvenarije, parketa, stepeništa, podova i tako dalje, da đaci mogu nesmetano da idu i da koriste svoju školu, a odlučili smo na bazi platforme Tvoj grad, gde su građani glasali i tražili da ova škola treba da dobije novu funkcionalnu fizikulturnu salu, smo odlučili da postojeću srušimo i da uradimo izgradnju nove fizikulturne sale. Delegacija grada Novog Sada na čelu sa gradonačelnikom obišla je radove na izgradnji nove i veće fizikulturne sale, koja će biti povezana sa zgradom škole. Stara imala 320 kvadratnih metara, ova nova kada se bude uradila, izvođači radova imaju rok do novembra naredne godine da je urade. Nešto smo pričali, po dinamici moguće da će ranije, ali za početak i novembar da urade dobro. Imaće 1400 kvadratnih metara i ovde će moći da tu salu koristi oko 700 dece koje idu u osnovnu školu Desanka Maksimović. Vrednost radova fizikulturne sale 264 miliona dinara. Onaj prvi deo što sam govorio je 102 miliona dinara u smislu rekonstrukcije, sanacije, svih tih stvari, znači 366 miliona dinara je celokupna investicija škole i fizikulturne sale. Mislim, to je izuzetno važno za Futo, koji svakako naselje ima oko 30.000 stanovnika i red je i da deca, đaci ove škole imaju normalnu, funkcionalnu fizikulturnu salu. Pre obilaska škole, gradonačelnik je obišao i prihvatilište za beskućnike u Futogu, koje radi u sklopu gerontološkog centra i tom prilikom odneo novu posteljinu.